Adamović, neko ko često preuzima odgovornost baš prilikom kornera. Adamović je centrirao, velika je to prilika. Kopitović, peti minut, treći put u prethodnih pet duela, primila tri gola i poražena 3-0. Kolubara napada na isteku šestog minuta. Nikolić je probao, evo šanse! Ofsajd na kraju. Podignuta zastavica drugog pomoćnog sudije Borovića. Bagarić se našao u šansu. Vanja Ilić bi mogao da pokuša. Ajde da vidimo koliko mogu domaći. Ilić šutira. Lepo je ovo bilo. Intervencija Manojlovića. 19. minut. Kočović. Nikolić. Nikolić, nije ovo loše, velika prilika za Kolubaru. I dalje gužva, 25. minut od svega korner. U šansi se našao Vanja Ilić. Ovo su već te neke akcije koje smo pominjali, a tiču se Kolubare. Kada je lopta kod Nikolića, iskosa sa leve strane, bez obzira što... Obradović. Ovo je zapravo Nemanja Miletić. Dugom loptom se traži Ratković, prilika za Javor, ostaje 0-0. 28. minut, snašao se Luka Ratković i iskoristio miskomunikaciju među Kolubarinim. Ilić, Obradović. S malo više rizika probali su da odigraju u prethodnoj akciji futboleri Javor Matisa, da vidimo koliko Kolubara može. Sebičan je bio Vanja Ilić, nešto više prostora. Ističe i drugi minut nadoknade. Mogla bi ovo da bude prilika za Kolubaru. Bakić pokušava, Kopitović izbacio loptu iz 16 terca i stavlja tačku na ovo prvo izuzetno borbeno, veoma energično prvo poluvreme u kojem pogodaka nije bilo, iako ih je moglo biti. Miletić. Gojković. Nemanja Miletić. Bosić. Šalje loptu u kazneni prostor Kolubare. Eto prva šansa u drugom poluvremenu u kojoj se našao Ratković. Ilić. Ilić. Nekoliko dobrih poteza i prelep gol! 47. minut, rana faza drugog poluvremena, donosi nam prelep detalj. Fantastičan udarac Vanje Ilića koji se odlično snašao na završnoj trećini terena i efektnim udarcem savladao Manojlovića. Vredi videti više puta ovo što je uradio. Gojković. Gojković, Kakembelo, šansa za Javor Matis, nema ništa. Nema ništa od promene rezultata, 71. minut. Kembel se našao u šansi i hajde da vidimo. Gojković, odlično. Četvrti minut, nadoknade je u toku. Đurić centrira, Kopitović glavom, gol! Ne, nije. Ofsajd je, ništa od gola. Ofsajd je. Mogli ste i po onom reagovanju Gigića da zaključite šta se dogodilo. Završena je utakmica na stadionu u Lazarevcu. Šalje ekipe u slačionice. Nenad Minaković 3 od 3 ima Kolubara na svom...